بسم الله الرحمن الرحيم أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. Draga moja braćo, mi se nalazimo u prvoj ramazanskoj hudbi. Započeli smo post, odazvali se Allahu dželešanuhu, on nas je pozvao da postimo. I svrstali se na taj način u grupu onih koje on drži svojim dostojima i za koje kaže u časnoj knjizi Efemen kane mu'minen kemen kane fasiqa, zar da budu isti vjernik i onaj koji se predogriješenju, la jeste mu nikad neće biti isti. Alladine amanu wa amilu salihati falahum jannatul ma'wa. One koji su vjerovali i dobra djela činili, čekaju džennetske bašče u kojima će boraviti. Nuzulan bima kanu ya'malun. To će im biti nagrada za ono što su radili. Dakle, uzvišeni Allah dželešanuhu u ovom najboljem vremenu od svega vremena, ramazanskom vremenu, za koje je Allah poslanik rekao kad azallakum šahrul azim, veliko vas je vrijeme nadhladilo, pokrilo. Šahrul mubarak, blagoslovljeno vrijeme. Šahrun fihi lejletun hajrun min alfi šahr. U njemu ima noć koja je bolja od 1000 mjeseci. U tom vremenu mi se odazivamo Allahu dželešanuhu i ono što on od nas traži u ovom najboljem vremenu je post. Spremnost na robovanje do te mjere da ostavimo hranu i piće i da učinimo korak kojeg ne mogu učiniti meleki. Mi od hrane i pića živimo, robujući Allah i odazivajući se na ono što on od nas traži. Mi ostavljamo i ono od čeg živimo zato što je to. To je najveći oblik robovanja. I ne čudi zašto Allah dželešanuhu hadis kudsi kaže as-savmu li fa ana ajzi bihi. Post je radi mene i ja za njega posebno nagrađujem. Ja za njega posebno nagrađujem. I kaže Allah dželešanuhu ne mogu biti isti oni koji se odazvali i oni koji nisu. Kada čovjek pogleda u aktivu pa izbroji 18 sati, mi moramo robovati Allahu, a sebi ugađati samo 6. Ko je spreman da to uradi, vidjeli smo onaj ko je zapostio, taj je spreman. Ko nije, on se opredijelio da sebi ugađa 24 sata, Allahu ni 1 sat. I onda Allah samo kaže, la jestevun, ne mogu oni biti isti nikako. Jer ove što su radi nas spremni toliko robovati, mi u džennetul ma'wa očekujemo i tamo smo ih napravili smiješno. I kao podršku vama koji ste telbiju svoju izrekli i svako jutro nevejtu en asume lillahi ta'ala qadam. Svako jutro proučite taj nijet i podnosite velike poteškoće tokom dana, žeda, glada, iscrpljenja, nenaspava, tako dalje. Želim da ohrabrim ovom predajom koja se veže za Allahovog poslanika Musaa. On je pitao Allaha dželešanuhu ma edna ehlil dženneti munzileten, koji čovjek će imati najniži stepen u džennetu jahvi. Huwa rajulun yujibu ba'de ma udkhila ehlul džennetu džennete. To će biti onaj koji će doći, a džennetlije već zauzele svoja mjesta. Pa je yuqalu lehu adkhilil dženne. Biće mu rečeno uđi. Ej rabbi, kejfe qad nezele nasu menazilehum ve ahadu ehadabihim.
Kako da uđem, ja Rabbi, kad su ljudi sve zauzeli već mjesta i svoje položaje popunili. Pa je uhalu tarda en yakuna laka mithlu mulki maliki min muluki dunja. Pa ćeš li biti zadovoljan, pitaće ga Allah, da ti damo kao što je onoliko u džennetu, kao što je imao najveći vladar na dunjalu. Raditu rabbi, on će reći, ja šta ću, moj Allah. Zamislite, najvećeg vladara na dunjalu. Leke dalike, eto ti to imaš, kada ćemo Allah želešanu. Vemitluhu. To imaš i još toliko, i još toliko, i još toliko, i još toliko. 5 puta, 5 imanja najbogatijih vladara na dunjalu. Kakale, filha misliti, reditu, a on će, ne čekajući da Allah stane sa nabrajanjem, reći zadovoljan ja, zadovoljan gospodar, zadovoljan. Pa je kulu hada legeve ašrete enzali. Eto, to ti dajemo i još 10 puta. Velike meštehet nefsuke veledde ajuke. Tamo ćeš imat što poželiš i što požele oči tvoje da vidi. Raditu rabbi, on će govoriti, ja sam zadovoljan gospodar. Kale rabbi fe a'lahu munzilete. A onda Musa a.s. pita gospodaru, a koji će čovjek biti na najveći kad je tako počast ukazana insanu koji ima najniži stepen. Kakav je onda položaj insana koji ima najbolji stepen u džennetu? Onda mu je rekao Allah šanu, ulajke ledine garestu keram metehum bijedi vehatentu alejha falem tera ajnun valem tesma udun valem jahtur ala kalbi bešer. Onda će Allah šanu kazati, posebno sam ja udesio te nagrade za te robove koji će imati najbolje položaje i to će i sobom sam to udesio. Kaže ovdje bijedi svojim rukama, sobom. Ali to oko nije vidlo i uho zato čulo nije i ljudska mašta to dokučila nije. To je Allah pripremio, braćo, onima koje on naziva svojim dostojima. A njegovi su dostoji oni koji njemu robe. Allahu veliju ledine amen. Allah je dost onih koji vjeruju. Veledine keferu evlijauhum tagutu. A oni koji ne vjeruju, njihovi su dostovi taguti, moda, nekakve ličnosti, nekakvi ljevaci, nekakve propalice, slično. Njihovi šeitani, to su njihovi dostovi. I oni će se moći samo u takve pouzdati, odnosno nemaju suškog pouzdati. A vjernici u Allaha završanu. Jer je on zadovoljan njihovim robovanjem i pripremio im je takve nagrade na sudnjem danu, ako Bog da, i u džennetu. Zato kaže Allahov poslanik, Velillahi azza wa jalla fi kulli yawmin min shahri Ramadan inda al-iftari elfu atikin minan nar. Kulluhum kad istevđebu nar. Kaže Allah Đelešanu svakog iftara oslobodi džehennema 1.000.000. Mi znamo da je 1.000 milijun. Međutim, u arapskom se ne upotrebljava to za milijun. Ima riječ milijunu. Ali kad se kaže elfin, to više označava nebrojeno, nego milijun. Dakle, Allah žanu svakog iftara oslobodi dženneta nebrojen broj ljudi, svaki je već bio zaradio džennet. Dakle, Allah žanu oslobodi džehennema, svakog iftara, nebrojen broj ljudi, a svaki je bio zaradio džennet. فإذا كان 10 يوم من شهر رمضان أعتق الله في ذلك اليوم بقدر ما أعتق من أول الشهر إلى آخره.
A kada dođe uoči Bajrama, zadnji dan posta, Allah dželešanu oslobodi džehennema koliko je oslobodio za sve dane Ramazana. Svaki je bio zaradio džehennem. Dakle, nema braćo, nema musliman situacije u koju može smatrati izgubljenu. Nijedna situacija za muslimana nije izgubljena. On čini nedjela, posrće, potuca, leva se, plati se, lijevo, desno, ali mu Allah dadne šansu pa on uđe u ovakvo vrijeme kao što je ramazansko vrijeme kada Allah krčmi sa svojim robovima, nikog ne pita koliko će oprostiti. Nikome će oprostiti. I onda daje priliku najnesretnijem svom robu da iziđe sretan. Zato izdržite. U ibadetu budite ustrajni. Inna ladina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Oni koji kažu vjerni, pa onda ustraju, ostaju u tome čvrsto vezani za to, njima meleci slaze i došaptaju haber alla takhafu wa la tahzanu. Nemojte se bojati i nemojte žalostiti. Mi ne čujemo te melekanske riječi, ali oni to govore. Tako Allah šanu kaže i oni to govore. A onda što te spopadne veća muka na ovom Allahovom putu, od posta, od gladovanja, od žeđa, od nespavanja, od nemoći i tako dalje, znaj da Allah tovari veće iskušenje za koje obezbeđuje veću nagradu. Dunjaluk će svakako pružiti. Vidite da na njem život nije sjajan i tako i tako. A ahiret je vječan. I bolje se usrećiti na ahiretu nego na dunjalu. Zato se treba boriti, zato treba pokazati požrtvovanje, robovat uzvišenom Allahu dželešanu. Niko nije u stanju da zamisli koliko Allah može da obezbijedi plaću. Čovjek kad se zaposli u firmu, pa mu kaže plata golema, pa on zaviri, ovo nije se narodu, ne smije nikom da kaže siroma, jer boji se zaposlit će se još ko, pa će se njemu manjiti ili će se početi umanjivati s kakvih drugih razloga, ali sam sretan, jer je plaćen za svoj rad. Allah dželešanu kaže, niko ne zna, niti pojmit može ljudska možda koliko ja plaćam. Lefi radike, kad je tenafe, silu tenafe, sun, eto to je, pa nek se za tu nagradu natječu oni koji se hoće natjecati. Da Allah dželešanu primi naš post, da prvo primi naš nijet, jer neko naumi pa ne može da izdrži ili ga neka bolest, svrha i slično, da Allah primi našu namjeru, mi smo naumili da mu robimo. I da onda primi sve naše ibadete od sadaki, od šutnje, od tespihanja, od namaza, od mukabele, iftara, zekata, da Allah samo svako naše dobro djelo primi, a svaki naš grijeh oprosti i svaku našu sramotu.